DNK je najbolja potvrda. Udarna vest iz austrijske policije. Nove slike skinute sa gradskih kamera. Okupirana stanica u Beču gde je navodno viđena nestala dvogodišnja Danka Ilić. Za devojčicu iz Srbije za kojom traga pola Evrope izgleda da ima nade. Ali da se malo vratimo u prošlost. Setimo se monstruoznog ubistva nekada popularne pevačice Jelene Krasmanović-Marjanović. Zašto nju baš pominjemo? Iz razloga jer širenjem abnormalnih dezinformacija istraga je otišla u potpuno drugom smeru i ubica nikada nije uhvaćen, makar zvanično. U slučaju male Danke to nije slučaj, srećom. Policija radi profesionalno svoj posao i mislim da smo konačno na tragu, jer sve informacije vode u Beč. Interesovanje za nestalom devojčicom je sve veće i među novinarima, ali i građanima, koje je jako potresla vest o nestaloj Danki Ilić. Nebo iznad stanice na kojoj je pre 4 dana nastao snimak, na kom se sumnja da je mala Danka sa 2 rumunske državljanke, nadletao je helikopter. Inače, tramvajska stanica na kojoj je nastao pomenuti snimak nalazi se na 150 metara od glavne policijske stanice u Beču. Vest o nestaloj Danki preneli su svi mediji u Austriji, a njenu fotografiju danima dele i državljani Srbije koji žive u Beču, ali i širom Austrije. Inače, danas se oglasila i bečka policija hitnim saopštenjem u vezi sa nestalom Dankom Ilić. Austrijska policija saopštila je da je vrlo verovatno da je na snimku nestala srpska devojčica. Nakon što su rođaci nestale devojčice pogledali snimke, pretpostavlja se da je vrlo verovatno reč o nestaloj devojčici iz Srbije. Bečka policija traži objavljivanje snimka po nalogu javnog tužioca, saopšteno je. Iz austrijske policije apeluju na sve građane koji su vidjeli 2 žene koje su snimljene sa devojčicom da odmah kontaktiraju policiju. Prema nezvaničnim saznanjima ove 2 žene više nisu u Austriji. Beč i Austrija su bili samo usputna stanica. Te 2 žene najverovatnije više nisu u Beču. One su verovatno napustile ovu zemlju i nastavile ka krajnjoj destinaciji, rekao je izvor upućen u istragu. Najvažnije su one informacije sa izvora, sa lica mesta gde je nestala Danka, a koje su konkretne i prave. Da li su one dovoljno dobre, to će se utvrditi nakon operativne provere. Tek tada će se vidjeti da li imaju smisla ili ne. Do tada svaka materijalna informacija svakako doprinosi formiranju istražnih pravaca, kaže Dušan Keckarević, profesor i sudski veštak za forenziku i genetiku. On se osvrnuo i na to da je od početka potrage za Dankom bilo u opticaju više pretpostavki o tome gde bi mogla da bude. Prema njegovim rečima, na osnovu dobijenih informacija o tome šta je moglo biti sa Dankom Ilić, bit će usmerena i istraga. On je ocenio da se i od Dankinog brata mogu dobiti informacije koje mogu pomoći istrazi, ali da se tu mora raditi oprezno kako dete ne bi bilo dodatno preplašeno. Upitno je da li je Dankin brat bilo šta zapazio u konkretnom slučaju. Ovde nema bilo kakve indicije prisustva nekog drugog lica u okolini da se nešto čudno dešavalo. Sada je na psiholozima i socijalnim službama da se bavi tim na pravi način, kaže Keckarević. On je napomenuo da je snimak na kom se vidi devojčica vrlo lako može da bude ključna karika u istrazi i da potvrdi sumnje da je devojčica oteta, ali je potrebno detaljno to ispitati kako bi se išta moglo tvrditi sa sigurnošću. Potrebna je analiza biometrijskih karakteristika i uporediti snimak male Danke. Na osnovu tih biometrijskih karakteristika utvrditi autentičnost. Na kraju u takvim analizama sve zavisi od tih specifičnih karakteristika. Navodi da su biometrijski podaci raspored određenih specifičnih tačaka na licu i telu osobe.
Lično nisam upućen u rezultat analize tog snimka, ali kao što sam već ukazao, što više vremena prolazi, pitanje je da li je taj snimak podoban za analizu. Kada ga gledate laički, ta devojčica na snimku liči na Danku, ali to ne mora uopšte da znači da jeste. Jedino ako imate neke ultra specifične karakteristike, kao što je ožiljak, oblik uha, neki specifični mladež i generalno nešto što nije karakteristika šire populacije, onda to može pomoći. Nekada je jedna specifična karakteristika dovoljna da razreši sve, napominje on. Ako nam snimak daje neku indikaciju, onda će jedino jasna DNK analiza biti definitivna potvrda da se radi o Danki, pogotovo ako vam snimak daje indicije koje nisu 100% sigurne. Može se desiti da se dođe do tog deteta, ali opet postoji sumnja. U tom slučaju analize će biti brže i jednostavnije nego da dolazi majka da to proveri. Možda ni porodica u kojoj je dete na koje se sumnja to ne dozvoli, ističe on. Kako kaže, na osnovu DNK analize, kada je u pitanju potraga u Srbiji, moguće je uočiti samo da li je Danka bila na određenom mestu. Kako smo već rekli, austrijska policija intenzivno traga za 2 državljanke Rumunije, koje se nalaze na snimku iz Beča sa devojčicom, koja je, kako su danas hitno saopštili, najverovatnije nestala devojčica iz Bora, 2-godišnja Danka Ilić. Prema rečima izvora, tamošnja policija je pregledala sate snimaka sa sigurnosnih kamera, posebno sa onih sa stanice Schottenring, gde su snimljene sa devojčicom. Oni su objavili i 3 nove fotografije na kojima se jasnije vidi lik 2 rumunske državljanke, kao i lik deteta. Analizirani su svi snimci sa sigurnosnih kamera u okolini stanice na kojoj su one viđene. Te fotografije su snimljene putem sigurnosnih kamera sa stanice kao i iz tramvaja i autobusa koji tuda prolaze. Na jednoj se jasno vidi lik obe žene na pokretnim stepenicama na stanici, a na jednoj kako stoje sa detetom na stanici. Kaže izvor i dodaje da je policija od nedelje do danas pregledala sate i sate snimaka sa nadzornih kamera u Beču, kako bi utvrdili odakle su žene došle na stanicu, kuda su otišle, da li su ušle u tramvaj. U pitanju su starija i mlađa žena, plavuša i crnka. Njihov identitet bi tek trebalo da se utvrdi. U apelu austrijske policije mole se svi koji prepoznaju žene i znaju gde se nalaze da se hitno jave policiji. Nakon što je porodica nestale devojčice pogledala snimak, pretpostavlja se da je vrlo verovatno reč o nestaloj devojčici iz Srbije. Bečka policija po nalogu javnog tužilaštva traži hapšenje 2 žene koje su sa njom na stanici, saopšteno je. Bečka policija također je navela da i anonimne prijave dolaze u obzir kako bi se devojčica što pre pronašla, a počinioci uhapsili. Sve informacije možete javiti Državnoj kriminalističkoj policiji na broj 01 31 31 033 800 ili u bilo koju policijsku stanicu u Austriji, navodi se u saopštenju.